जी। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद. Draga braću i sestre, mi smo pričali na prvom dijelu ovo život poslije smrt je stvarnost i prema islam ovo je duhovni život, nije tjelesni. A šta se tiče ostale religije, jevrije, oni imaju vjerovanje da samo jevrije će ići u džennet i ostali sve nacije, oni će biti bez Božje blagodati i neće oni ići u džennet ostali. I kažu šta se tiče jevrije, oni neće ići u džahannam, osim mali broje. I ako bi neko služio džahannam, i on će ići samo do godina dana. Kao neko ide u zatvor u godini dana, onda opet se vrati u džennet. A kršćani, oni misli džahannam je vječan. I oni misli raje i pakao su kao materijalno. Ali šta se tiče Islam misli duhovno u metaforama. I onda kršćani oni misli pakao ili džahannam je vječan, ali Islam nama nauči džahannam je ograničen. I Islam nama nauči ovo je šta se tiče džennet ili ovo život poslije smrt, ovo je duhovne metafore ljudski dijela i njihove posljedice. To znači šta je čovjek radio i onda u džennet ili u džahannam ili na drugim riječima, a život poslije smrt, tada će biti potpuno navidljivo ovo dijelo što sada mi radimo. Da li to je dobro dijela ili da li je loša dijela. Ovi blagodati, zato što mi više pričamo vezani islam. I kao smo prije rekli isto ovo hindus, oni misli ovi duše kao nemaju nikakva spas. I kao Allah ne stvara duša, nego ovi duše da oni idu kao jedan lanac, oni misli kao reinkarnacija, da svaka duša se rodi u formi neki drugi život, to može bude životinja, može bude čovjek. Ako je ta duša bila dobro, može bude na novom život bude dobar život kao čovjek, ali ako je radio loša djela, onda se rodi kao, može bude kao životinja, može bude niski neko zmija ili bilo šta. To je njihovo vjerovanje, ali Islam nama nauči i toliko je Islam nama jasnio da ovo život je potpuno drugi život i časni Kur'an nama rekao opšte vi ne poznate kako ćemo mi vama oživiti, vi ne znate. Onda za džennet je rečeno da obuhvata nebesa i zemlje, to znači svugdje je džennet. I onda kada su pitali od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako ćemo
onda gdje je džahannam? On rekao na isto mjesto. To znači dimenzije su različiti. I ako je različite dimenzije, onda u jednom prostor može postojimo. Ali ako bude ovo kao materijalno, onda ne može bude na jednom prostor. Ne može bude vatra i voda u jednom prostor. I to znači ovo je sve duhovno, ovo je metafora što je nama bio rečeno. Na primjer, časni Kur'an kaže Masalul jannati allati wa'idal muttaqun tajri min tahtiha al-anharu ukuluha daimun wa zilluha tilka uqbal lazina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Ovako je primjer dženneta, vidite, ovako je primjer, ali ovo je primjer dženneta, obećanog bogobojaznim, niže njega rijeke teku, njegov plod je večan, a također je njegov hlad, to je kraj oni koji su bogobojazni, a kraj je nevjernika je vatra. Surat Ar-Rad, ajet 36. Onda na drugom mjestu, Surat Muhammad, ajet 16, Allah kaže Masalul jannati allati wa'idal muttaqun. Primjer je dženneta obećanog bogobojaznim. Vidite, na prvom ajet i na drugom ajet je rečeno ovo je primjer. Ovo ne kaže da je to je stvarnost. I onda dalje je isto rečeno. U njemu su rijeke vode koje su ne ostajao i rijeke milijeke čije se ukus ne mijenja i rijeke vina ukusnog onima koji piju i rijeke meda pročišćenog, u njemu će oni imati sve vrste voća i oprost od gospodara svoga. Da li ovi ljudima može biti kao onima koji će dugo živjeti u vatri i koji će biti napajani klučalom vodom koja će njihova crijeva kidati. Surat Muhammad, ajet 16. Ovdje ja hoću da vam objasnim sa riječ od običani Mesija a.s. On kaže, ovdje je jasno rečeno da džennet treba da bude shvaćan metaforički, kao da obuhvata neispravne izvore ovih blagodati. Ovo znači da će voda života koju čovjek u duhovnom smislu pije u ovom životu biti vidljivo pokazana na ahiretu. Ovo duhovno voda, kao Kur'an isto kaže, Allah šta je pustio kiša, ovo kiša koristio na ovo što bude stvarna kiša i kiša isto koristen u terminima kao objava, kao religija, kao zakon. I onda Imam Mahdi a.s. kaže, ovo znači da će voda života koju čovjek u duhovnom smislu pije u ovom životu biti vidljivo pokazana na ahiretu. Duhovno mlijeko kojim je on hranio sebe na duhovni način kao dijete postaće fizički vidljivo u džennetu. Vino Božje ljubavi kojega je sve vrijeme duhovno opijao na ovom svijetu bit će manifestovano u obliku rijeka u džennetu. Inače vina je zabranjena, ali kada ovi ljudi piju, oni budu kao pijani. I ovdje je to rečeno da oni budu pijani sa Božje ljubav. Kao oni ne misli nešto drugo, samo misli radi Boga. I zato je rečeno za ovo vino. Ovo je sve metafor. I med slasti vjere koju je čovjek koji posjeduju duhovno razumijevanje, duhovno progutao na ovom svijetu, bit će ispoljena i osjećat će se fizički u džennetu. I svaki stanovnik dženneta će otvoreno pokazati svoje duhovno stanje kroz svoje bašće i rijeke.
Bog će tog dana otkriti sebe stanovnicima dženeta. Ukratko, na ahiretu duhovna stanja neće ostati skrivena. Ovdje je ovo stanje skrivena. Mi ne znamo koliko je neko veliki vjernik ili mali vjernik, ali na ahiret ovo će biti otkriveno. Ukratko, na ahiret duhovna stanja neće ostati skrivena, nego će biti fizički vidljivo. Ahiret je da će u njemu biti neograničena napredak, kao što je Allah dželle šanehu kaže. I tamo neće čovjek ostati u jednom stanju. Allah kaže: "Vallazina amanu mahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir." Ovo je sada Allah priča u džennet. Šta će vjernici oni reći? One koji su vjerovali sa njim, sa poslanikom, njihovo svjetlo žurno će ići ispred njih i sa njihove desne strane oni će reći: Gospodaru naš, uzavrši nam svjetlo naše i oprosti nam. Zaista ti imaš trajnu moć nad svim stvarima. Časni Kur'an, surat At-Tahrim, 9. ajet. To znači, ono što je u ovom ajetu rečeno jeste da će oni stalno moliti: dovedi naše svjetlo do vrhunac. To je njihova molitva, da im svjetlo bude uzavršeno. To znači da kad budu stigli na jednu stepenu osvjesteljenja, vidjet će druge vrhunac ispred sebe i vidjet će to, smatrat će stepen u kojem su oni sporedenim i molit će za postizanje višeg stepena. To znači, ovo kada oni budu u jednom mjestu, onda oni će moliti od Allaha: sada mi hoćemo da napredujemo, sada idemo još na bolje, još bliže svog gospodara. I tako će oni stalno reći. Inače, kada je Allah nije oprostio, i onda opet oni traži oprost u džennet. I Imam Mahdi al-Islam kaže: pošto će oni ući u džennet i svi njihove grijesi će biti oprošteni, kakva će onda biti dalje potreba za molitve, za oprost, magfret? Ovo je magfret isto znači kada čovjek traži da napreduje, da u ovo stanje na koje on stoji, da ide još veći stanje. I drugo, u džennet svi će biti zauzeti. Časni Kur'an kaže: inna ashabal džennatil jawma fi šogolin fakihun. Zaista stanovnici dženneta će na taj dan zadovoljeno uživati u raznim zanimanjima. Surat Jasin, 56. ajet. To znači, nemoj da mislite da kada čovjek ide u džennet i tamo on samo leže, da zove hajde malo mlijeko, malo med, i onda zove žene kao ovi ovdje pričaju, astagfirullah. Tamo sve će biti zauzeti. I šta može bude da najviše zauzet, da oni će uživati sa Božje blagodatima i oni će moliti od Allaha. Kao ovdje je rečeno da oni traži od Boga da mi hoćemo na veći stani. Isto je rečeno, ovi vjernici i svaki čovjek u džennet, on će imati razni stepeni. Isto svaki čovjek, svaka duša koja ide u džahannam će imati razni stepeni. Ali za džennet je rečeno, ako jedna porodica će ići u džennet, recimo ostali član porodica, oni će isto, Allah će njih skupljati zajedno. I ovdje vidite još Božje blagodat, da oni koji budu niže stepeni i kada ostali neki drugi član bude na visoko nivo,
onda oni koji su niže, Allah će njih dati da oni budu isto na visoko nivo. Ali za Jahannam nije rečeno ništa. Ali samo za ovi koji idu u džennet, onda Allah kaže da svaka porodica može da bude u jednom mjestu. I drugo, ovo smo pričali za džennet, ali za Jahannam sada je pitanje da li kako je džennet trajno za uvijek, da li Jahannam isto je trajno i za uvijek. I kada mi čitamo časni Kur'an i kada mi slušamo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nama bude jasno da je Jahannam je ograničeno. Allah kaže allazina shaku fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahikun khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuka inna rabbaka fa'alul lima yurid wa amal lazina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damati samawati wal ardu illa ma sha rabbuka ata'an ghairu majzuz. Surat Hud, ajet 107 do 109. Što se tiče oni koji budu nesretni, oni će biti u vatri, u njoj će za njih biti uzdasi i jecaji, prebavit će u njoj sve dok zemlja i nebu trajao, osim ako tvoj gospodar htjedne. Zaista tvoj gospodar sigurno radi šta on hoće. To znači, Allah kaže, oni koji su služili za Jahannam, oni će ustati dok ovo postoji zemlja i nebesa, osim ako tvoj gospodar htjedne. I dalje priča za džennet i onda kaže, a što se tiče oni koji budu sretni, oni će biti u džennetu, prebivaće u njemu sve dok trajao nebesa i zemlja, osim ako tvoj gospodar htjedne, dar koji se ne prekida. Mašallah, vidjeti, ima razlika za džennet. Allah kaže, opet Allah kaže, ako Allah hoće, može da na kraju se završava sve, ali onda na kraju on nama dadne radosni vijest, dar koji se ne prekida. I na prvo mjesto on kaže, osim ako tvoj gospodar htjedne. Ovdje je razlika za džennet i za Jahannam. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto pričao za ovo predmet. On kaže, ja'ti ala jahannama zamanun laysa fiha ahadun wa nasimu saba tuharriku abwabaha. Kaže, doće, ovo je rečeno, imam Ahmad bin Hanbal navodi govor časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je preneseno od Abdullah bin Amr bin al-As. Kaže, doće će dan Jahannamu kad će njegove kapije udariti jedna u drugu i nikoga neće biti u njemu. To će se dogoditi nakon što stanovnici Jahannama budu živjeli u njemu stoljećima. Prema ovom predanju je riječ Halidun, ovdje se koristi riječ Halidun. To prevod stalno, trajno, upotrebljen u pogledu Jahannama jedino znači ostajene dugo stoljećima. Recimo, ovo riječ Halidin, to se koristi kada se koristi kao za uvijek, neograničeno. Ali ovo riječ kada se koristi za Jahannam, onda može jedino prevod može bude kao ostajene dugo stoljećama. Abdullah bin Amr i Džabar slažu sa imamom Hanbalom. Abu Said al-Khurdi također navodi identični hadis Buhari. Neki ugledni vjerski stručnjaci, među njima Ibn Taima, Ibn Kaima,
međutim misli da će, ako će griješni nevjernici zaslužiti da zauvijek budu drženi u džahannam, ali džahannam jednog dana prestati da postoji kroz Božju milost. To znači doći jedan dan kada neće biti više džahannam. I kada ne bude džahannam, prirodno neće biti stanovnike džahannam. I na drugom mjesto za džahannam je isto rečeno kao majka: va amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu haviya, a onaj čije vaga budu lake, njegove će majka biti havija. Al-Karija 9. i 10. ajet. Džahannam je upoređen sa majkom i zametak ostaje u majčinoj utrobi dok dječje tijelo ne bude formirano i njegovi razni organi ne postanu potpuni. Slično, one nesretne osobe koje su bačene u džahannam ostaće tamo dok njihove sposobnosti ne budu potpuno razvijene, tako da im omoguće da vide prelijepe lice gospodara. I na drugo, Allah isto kaže: va rahmati vasijat kulla še'in, a moja milost obuhvata sve stvari. I isto je rečeno u časni Kur'an: labesina fiha ahkaba, ovi u džahannam koje će u njemu ostati stoljećama. To znači oni će tamo biti nekoliko stoljeće. Oni neće biti zauvijek. Isto časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: oni koji nisu dobili poruka od Islama i oni neće ići u džahannam. I isto rekao ovi mali djece i koji su umrli dok su bili potpuno male, kada nisu mogli da odluči za sebe. Isto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ovi stanovnici planine koji gdje nije stigao poruka Islama, oni neće ići u džahannam. Isto, na primjer, na ovo doba, ako negdje živi ljudi gdje poruka Islama nije stigao, i onda oni nisu krivi. I onda Allah će pitati prema njihovo vjerovanje. Isto časni Kur'an kaže: oni koji su vjerovali, koji su jevrije i kršćani i sabisti, koji radi dobro djela i oni vjerovaju Allah, vjerovaju sudnik dan i radi dobro djela, za njihova nagrada čeka kod njihove gospodar. Mi nismo ti koji odluči da ko ide u džennet ili ko ide u džahannam. I ovo je stvar koja je samo kod Allah. Allah to zna. I čak Hazrat Aisha radijallahu ta'ala anha jednom pitala od časnog poslanika i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Aisha, ja isto neću ići u džennet kroz svog dijela. To znači, ako čovjek radi dobro dijela i ne smije da on misli kroz dobro dijela, on ide u džennet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Aisha, čak ja ću ići u džennet sa Božjim blagodatom. Ako Allah mene podari svoj blagodat, ja ću otići u džennet. Ali on bio najbolji čovjek i on će biti inša Allah prvi koji će ostati na sudnjeg dana, koji će doći na svijest i onda on će tražiti oprost za svi nas. Ali ovo stvar je potpuno na Božjim rukama. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta je on služio, šta je on trudio, časni Kur'an kaže: kul inna salati wa nusuki wa mahyaja wa mamati lillahi rabbil alamin. O poslanice, proglasi svima: moje obožavanje, moje žrtvovanje, moj život i moj smrt je samo radi Allah, gospodar svih svjetova. Nije rekao da moje molitva, moje žrtvovanje, moj život
ili moje smrt je radi džennet. Nije rekao. Poslanik kaže šta god sam trudio, šta god sam obožavao Boga, ovo je samo radi Allah. I onda Allah kako odluči, kako on podari. Zato nama je rečeno da mi smo dužni da mi ne zgubimo nada na Božju milost. Ako smo pogrešili, Allah je veliki, on je spreman da nas oprosti. On kaže ja volim čovjek više njegova majka. I ako smo pogrešili, ako do sada nismo krenili prema Boga, ako smo do sada samo mislili za ovog svjetskih stvari, dok smo zdravi, dok smo živi, mi možemo da krenemo prema Boga. Mi možemo da tražimo njegov oprost i on će nama oprostiti, inša Allah. I neka Allah tako nama uputi da nama bude potpuno jasno da ovo život poslije smrt je jedan duhovno stanje čovjeka. I ovo što je rečeno, to je bio metafor da mi samo možemo da shvatimo. Inače, mi ne bi shvatili, zato što mi ne znamo. I časni Božji riječ isto govori potpuno da vi uopšte ne poznate kakva stanje će biti, na koje stanje mi ćemo dati drugi život. To će biti potpuno drugačije. Ali bilo kakva je život, inša Allah, mi vjerujemo u tome i mi treba da krenemo prema Boga i radimo dobro dijela i očekujemo njegov oprost i njegov Božji blagodat. Neka Allah nama oprosti i neka Allah nama otvori da mi možemo da saznamo stvarnost. I ako vi želite još više u tome, ja bi vam produžio da pročitate knjiga Filozofija učenja Islama i tamo Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alaih salam potpuno objasnio za ovaj predmet i neka Allah uputi nama prema svojim putovima. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum.